U četvrtom kolu Lige za prvaka u drugoj fudbalskoj ligi Republike Srpske grupa Zapad u komšijskom derbiju Jedinstvo iz Žeravice bilo uspješnije od ekipe Dubrava. Na terenu sportskog centra Drago Kovačević, gdje se poslije zabrane okupljanja zbog pandemije virusa korona, publika ponovo vratila na tribine, domaće Jedinstvo je slavilo sa 2:0. Poslije početnog ispitivanja snaga, prvi šut u okvir gola uputili su napadači Jedinstva, da bi nedugo zatim u 13. minutu meča Stefan Šervel savladao golmana Dubrava, Adisa Hamzića. Dubrave su u prvom poluvremenu rijetko prelazile na polovinu domaćina, a u 34. minutu napadači gostiju se ne snalaze najbolje u 16. domaćina i tako propuštaju najizgledniju priliku za izjednačenje u prvom poluvremenu. Na početku drugog poluvremena Jedinstvo je moglo da poveća prednost, ali je stativa u 47. minutu spasila mrežu golmana Hamzića. 3 minute kasnije na drugoj strani Dubrave ozbiljno prijete, ali rezultat i dalje ostaje 1:0 za Jedinstvo. U 53. minutu, nakon duge akcije koju je započeo kapiten Ognjan Škorić, najbolje se snašao Miloš Kukić koji postavlja, kasnije će se ispostaviti konačan rezultat od 2:0 za Jedinstvo. 11 minuta kasnije šutom iz daljine Jedinstvo je moglo da poveća prednost kao i u 74. minutu kada je ponovo stativa spasila gol Dubrava. Dubrave su mogle do počasnog gola u 77. minutu, ali je golman Jedinstva Stefan Đakušić bio na visini zadatka. Do kraja utakmice bilježimo i šansu kapitena Škorića u 89. minutu. Sa nova 3 boda i ukupno osvojenih 27 bodova, Jedinstvo se nalazi na 5. poziciji, dok su sa 2 boda manje Dubrave na posljednjoj 7. poziciji tabele Lige za prvaka.